Dobro večer, pratite centralno izdanje vijesti televizije OBN. Ja sam Aida Spahić. Ja sam Rasim Pavica, a ovo su vijesti dana. Region i Evropska unija ulažu napore da pomognu Bosni i Hercegovini, istakao Nikolić prilikom zvanične posjete predsjedavajućeg predsjedništva naše zemlje Mladena Ivanića Srbiji. U Unsko-Sanskom zemljičko-dobojskom kantonu izabrano novo skupštinsko vodstvo, u Tuzli održani sastanci o formiranju zakonodavne kantonalne vlasti, a u Goroždu odgođena sjednica skupštine. Otkrivene masovne grobnice u dijelu Iraka, traži se preko 530 osoba koje je ubila Islamska država. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić, koji danas boravi u posjeti Republici Srbiji, nakon susreta sa zvaničnicima u Beogradu, te susrete je ocijenio kao izuzetno pozitivne. Tokom boravka u Beogradu, Mladen Ivanić posjetio je i ambasadu Bosne i Hercegovine. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, Mladen Ivanić, današnju radnu posjetu u Republici Srbiji, počeo je sastankom sa srbijanskim predsjednikom Tomislavom Nikolićem. Iz vlade Srbije je saopćeno da je premijer Srbije Aleksandar Vučić sa našim predsjedavajućim Ivanićem razgovarao o unapređenju odnosa Srbije i Bosne i Hercegovine te poštovanju Dejtonskog mirovnog sporazuma. Tokom susreta dvojica zvaničnika razgovarali su o političkim prilikama u Bosni i Hercegovini, kao i o novoj inicijativi Evropske unije za Bosnu i Hercegovinu. Ivanić je istakao da je njegova posjeta bila u kontekstu razvoja ekonomije i regionalne suradnje. Mi smo se dogovarali o nastavku pozitivne atmosfere u cijelom regionu. Apsolutno nijedne razlike u ocjenama nema. Motiv nam je jednima i drugima ekonomija, razvoj, dobri odnosi i ja mislim da je ova posjeta bila u tom kontekstu i bila vrlo pozitivna. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine tokom dana sastao se sa patrijarhom Srpske pravoslavne crkve Irinejom te izjavio da je posjeta bila privatna. Na kraju dana posjetio je i ambasadu Bosne i Hercegovine u Beogradu. U Banjoj Luci održan je sastanak predsjednice vlade Republike Srpske Željke Cvijanović sa predstavnicima udruženja penzionera na kome je bilo riječ o predlozima budžeta i ekonomske politike Republike Srpske za narednu godinu. Predsjednik udruženja penzionera Republike Srpske Rade Rakulj izjavio je danas da će u narednoj godini penzije biti redovno isplaćivane i da će od januara biti povećane za 1%. Sa druge strane, predsjednik Saveza sindikata Republike Srpske Ranka Mišić izjavila je da je sindikat uložio 4 amandmana na prijedloge budžeta i ekonomske politike Republike Srpske za narednu godinu. Ako su plate recimo išle 2%, ako budu veće u ovoj godini nego u 2013. godini, mi ćemo dobiti 1%. Kada je u pitanju budžet, imali smo amandman na program socijalnog zbrinjavanja, umjesto 3 predviđena miliona tražimo 20 miliona zato što taj novac treba da bude isplaćen za povezivanje radnog staža i za uplatu za nezaposlenost radnicima koji su žrtve lopovske privatizacije, lošeg vođenja preduzeća, a njih u redu čeka 11.000. Skupština Unsko-Sanskog kantona izabrala je novo rukovodstvo. Izabrani su i delegati u Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. Osim toga, usvojen prijedlog zakona o izmjenama zakona o izvršenju budžeta Unsko-Sanskog kantona za 2014. godinu razmatran je i usvojen po skraćenom postupku sa 29 glasova za, dok protiv i suzdržanih nije bilo. Ovom izmjenom omogućeno je da samo ministrica financija bude potpisnik platnih transakcija. Na taj način omogućit će se isplata dijela budžetskih korisnika koji još uvijek nisu dobili plaću za oktobar. S obzirom na to da je došlo do blokade isplata nakon hapšenja premijera Unsko-Sanskog kantona Hamdije Lipovače, koji je bio potpisnik zajedno sa ministricom. Predsjedavajući Hodžić je odluku potpisao odmah, kazavši da će ona nakon protokola već danas biti operativna kako bi ministrica financija mogla puštati naloge. U nastavku konstituirajuće sjednice Skupštine Unsko-Sanskog kantona danas u Bihaću održane su sjednice klubova poslanika konstitutivnih naroda te imenovani njihovi predsjednici. Poslanici su sa 19 glasova za i 7 suzdržanih izglasali novo rukovodstvo Skupštine. Novi predsjedavajući je Farko Hodžić iz DF-a, dok su njegovi zamjenici Mirvet Beganović iz LS-a i Mladen Lonić iz SDP-a. Mi ćemo ovdje na Unsko-Sanskom kantonu imati jedan dokument platformski na kojem ćemo koji će nam biti osnova za dalji rad, odnosno mandat periodu u naredne 4 godine, a to je prije svega
stabilizacijom kantona, reformom i ekonomijom. Pa gledajte, znači evo, što najbitnije danas da smo i profunkcionisali i da smo završili konstituirajuću sjednicu, da smo ispunili svoje obaveze prema višim nivoima vlasti sa aspekta Doma naroda, a ja kao novi potpredsjednik Skupštine i predstavnik hrvatskog naroda ću nastaviti stvarno da ovu interes gradno profunkcioniše, da bude ono što građani očekuju. Nakon toga pristupilo se izboru delegata za Dom naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine. U ime kluba Hrvata imenovan je Beganović, u ime kluba Srba Mirković i Lonić, a dva delegata u ime kluba Bošnjaka birana su tajnim glasanjem. Izabrani su Mehmed Mahmić iz SDA i Admir Hadžipašić iz ASDA. Sjednica Skupštine Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde, koja je bila planirana za danas, odgođena je bez određivanja novog datuma zasjedanja. Sjednica je odgođena na prijedlog klubova zastupnika SDA i njihovih koalicionih partnera. Podsjećamo, na današnjoj sjednici Skupštine zastupnici su trebali izabrati delegate u Dom naroda federalnog parlamenta, a očekivalo se potvrđivanje prijedloga SDA za mandatara nove vlade Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde. Novo rukovodstvo izabrano je i u Zeničko-Dobojskom kantonu. Također izabrani su i delegati u Dom naroda Parlamenta Federacije. Za predsjedavajuću skupštinu ZEDO kantona izabrana je Draženka Subašić, predstavnica Kluba Srpskog naroda i članica Demokratske fronte, a za potpredsjednike imenovani su Ivo Iva Tadić, predstavnik Kluba Hrvatskog naroda i član HDZ-a, te Jasmin Duvnjak u ime Kluba Bošnjaka, član SDA. Glavno pitanje bila je odluka o privremenom finansiranju kantona, a u obraćanju novinarima premijer ZEDO kantona Munib Husejnagić govorio je i o problematici izbornog zakona. Treba žurno dograditi izborno zakonodavstvo Bosne i Hercegovine, odnosno preduprijediti ovakve situacije da se jasno zna tko je nadležan u ovakvim situacijama, tko treba reći da li je to ispravno ili ne, kako se ovakve situacije ne bi događale na narednim lokalnim ili općim izborima, a kako je krenulo, vrlo je moguće da će se to događati. Često se naravno radi tu određenim interesima, ali mi ne smijemo ulaziti u to zbog čega se netko danas izjašnja ovako, sutra onako. Zakon to mora urediti. Skupštinu Zeničko-Dobojskog kantona će u Domu naroda Federacije predstavljati tri poslanika iz reda bošnjačkog naroda, dva poslanika iz hrvatskog naroda, poslanica iz reda srpskog naroda i jedan poslanik iz reda ostalih. Najviše glasova nakon glasanja u klubu Bošnjaka dobila je lista Faruka Hođića, člana Demokratske fronte. Amir Fazlić iz SDA, Mahir Mešalić iz DF-a, Mersad Šerifović iz Narodne stranke Radom za boljitak i Mirsad Selimović iz BPS-a danas poslijepodne potpisali su sporazum o formiranju vlasti u Tuzlanskom kantonu. Sporazumom su prihvaćeni svi raniji zahtjevi koje je SDA dostavila DF-u u formi prijedloga mjera za početak procesa reformi u Tuzlanskom kantonu. Ovaj prijedlog predvidio je uvjete za formiranje koalicije u kome su na prvom mjestu borba protiv korupcije i kriminala, stabilizacija javnih preduzeća, uvođenje koncepta korporativnog upravljanja kompanijama u većinski državnom vlasništvu. Za sutra je zakazana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona na kojoj bi trebalo biti izabrano skupštinsko rukovodstvo i izvršen izbor delegata u Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine. Radnici Aide, Dite, Livnice, Čelika i Konjuha krenuli su pješice prema Orašju i granici sa Hrvatskom. Na ovaj radikalan potez su se odlučili nakon što kantonalna vlast nije ispunila brojna obećanja. Više stotina radnika po izuzetno hladnom vremenu odlučilo je da krene na put dug 75 km zbog, kako navode, ignorantskog odnosa izabranih zastupnika u Skupštinu Tuzlanskog kantona. Pa ovo nam izgleda jedina opcija u ovoj državi. Jer bili ste vi prisutni. 2-3 mjeseca mi s njima razgovaramo. Šutaju nas fudbalski rečeno od kaznenog prostora do kaznenog. To je od Skupštine do vlade, od vlade do skupštine. Mi više nećemo, ne možemo to izdržati. Odlučio sam se zbog neimaštine, zbog neprimanja. Djeca neđu u školu, otkad neđu, ispustio sam dvoje djece u školu, nema ništa. Sedmeroj u kući na birovu. Ja ne radim u Konjuhu, nema ništa od Konjuha. Radnici očekuju da će im se omogućiti ulazak u Hrvatsku, a ukoliko se to ne dogodi, poručili su da će na graničnom prijelazu čekati izvjestan period. Postupajući po naredbi tužilaštva Bosne i Hercegovine, policijski službenici SIPE jutro su na području Srebrenice slobode lišili Radoslava Milovanovića. On se sumnjiči za ratni zločin protiv civilnog stanovništva na području općine Srebrenica tokom 1992. godine. Nakon kriminalističke obrade u službenim prostorijama SIPE, Milovanović je predat tužilaštvu Bosne i Hercegovine na dalje postupanje. U nastavku slijedi Vox Populi. Kolega Mimo danas govori o takozvanom bijelom hljebu.
Hvala vam na lijepa. Na početku večerašnjeg Vox Populija prenosim vam, dragi gledaoci, reakciju predsjednice Općinskog suda u Žepču, Dragice Dragičević, u kojoj se kaže, citiram, uvaženi, nalazim neophodnim obratiti vam se i to povodom informacije o polaganju prisege sudaca Ustavnog suda Federacije Bosne i Hercegovine, koje ste objavili u informativnom programu od dana 22.12.2014. godine. Naime, informacija nije cjelovita i za javnost od izuzetnog značaja da je bilo da se objavi da tijekom procedure zadnjih imenovanja i potvrde njihovih imenovanja došlo do diskriminacije nadamnom, o čemu postoji pravomoćna presuda Općinskog suda u Sarajevu od 2.10. ove godine, koju ne žele izvršiti predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine i vlada Federacije. Nadalje, sam čin polaganja prisege izigrava ustavne odredbe o izboru sudaca i diskriminira sa načelom pravne države, jer ne postoji odredba Ustava, a niti zakona koja u proceduri predviđa polaganje prisege, posebice pred izvršnom vlašću. Stoga suci ove sudske institucije, kao najviša instanca za zaštitu Ustava Bosne i Hercegovine, nevjerni su tom istom Ustavu, a činom polaganja prisege šalju poruku da će biti vjerni politici samonikli praksa aktuelne politike. Zanemarivanje onoga što je Ustavom propisano od strane sudaca koji su pristali dati prisegu pred politikom je retorizam i ustavno pravni perverzitet u Bosni i Hercegovini, što ne mogu da ne primijeti. Neshvatljivo i nedopustivo da se Ustavni sud Federacije, koji se Ustavom pozicionira kao neovisno sudbeno tijelo u odnosu na zakonodavnu izvršnu vlast, namjerno uspostavlja i popunjava podudarno političkim institucijama u kojim prevladava stranačko-politički pleksus. U očekivanju da ćete dopuniti informaciju, srdačno vas pozdravljam. Kraj reakcije. Lijep pozdrav vama, predsjednice Dragičević. Idemo dalje sa Vox Populijem. Konstituiranje Skupštine kantona Sarajevo, okončani su mandati dobrog dijela sada već bivših zastupnika, ali otvorena su ostala pitanja oko njihovog daljnjeg odnosa s institucijom u kojoj su nazovi radili u protekle 4 godine.